Gradski odbor pokreta obnove Kraljevine Srbije u Šapcu organizovao je novogodišnji koktel na kome su sumirani rezultati i predstavljeni planovi za naredni period. Ovo što danas vidimo i gde boravimo je nešto što je proizvod velikog rada, truda, zalaganja svih članova pokreta obnove Kraljevine Srbije, tako da zahvalnost i njima i prijateljima na pomoći i na organizaciji, i to je ono pokazatelj da dobra kuća, domaćinska kuća sa organizacijom i te kako može izgledati divno, predivno i veličanstveno za boravak ljudi, prijatelja, svih ljudi dobre volje. Za članove POKS-a prethodna godina bila je veoma značajna, posebno 3. jun kada je održana osnivačka skupština u Beogradu. Težak period 6 mjeseci, za relativno kratak period prikupili smo preko 12.000 potpisa podrške osnivanju pokreta obnove Kraljevine Srbije. Da to nimalo nije lako, svjedoci ste da pojedini lideri opozicije dan danas ne mogu da svoje pokrete registruju u političke partije, ali uz minimalne finansijske, zaista minimalne finansijske mogućnosti, skromne troškove, mi smo uspeli da to uradimo sa velikom željom, snagom i voljom, da ideju oko koje smo se okupili istrajemo, a to je da Srbija bude ono što je bila 800 godina, a nešto je zadnje 73 godine Kraljevina Srbija. Pored lepih želja, u novoj 2018. godini članovi POKS-a poručili su da će se u narednom periodu zalagati za kvalitetniji život sugrađana.